Oko 200 poljoprivrednih proizvođača iz Subotice i okoline interesovalo se za kredite Fonda za razvoj poljoprivrede. Posljedice suše, skupi bankarski krediti i problematika oko subvencija pred setvu naterali su poljoprivrednike da se okrenu fondu čiji krediti imaju kamatne stope znatno niže od bankarskih na tržištu. Interesovanje je bilo veliko, najveće od kako fond postoji. Imali smo 200 upita za ovaj kredit sigurno. Zatim imali smo konkretno 80 i nešto podnetih zahtjeva, od kojih je 60 odobreno. Ukupno je podijeljeno 428.000 tačno po korisniku, osim onih koji su tražili manje sredstava. Na raspolaganju po ovom konkursu bilo je 25 miliona dinara, a 87 poljoprivrednika je podnelo zahtjev, s tim da je većina tražila najveći dozvoljeni iznos, milion dinara. Međutim, oko 35 zahtjeva je bilo odbačeno zbog toga što poljoprivrednici nisu imali regulisane obaveze po pitanju PIO osiguranja, što je bio jedan od uslova za dobijanje kredita. Interesovanje je ogromno, znači moramo raditi da je konkurse, mi ćemo imati, ja se nadam, sredstva već u maju i junu ćemo raspisati sljedeći krug. Krediti namijenjeni finansiranju prolećne setve bit će odobreni na period od 4 godine, s jednom godinom grace perioda, s kamatnom stopom u iznosu od 2% i ratama koje se vraćaju kvartalno.